U realitiju Parovi desilo se nešto neočekivano prije samo nekoliko dana. Došlo je do pometnje kada su nezadovoljni takmičari stupili u bojkot zbog izvjesnih promjena u produkciji. Nekoliko takmičara se zaputilo u prostorije produkcije, a zatim je čak nekoliko njih privedeno u policiji, poslije čega se ovi takmičari nisu vratili u realiti. Uvili se program nastavlja kao da se ništa nije desilo, ali ipak ova tema je goruća i dalje. I jednostavno ne može biti da se zaobiđe, nakon što se ponovo spomenula ova tema u razgovoru sa novim voditeljom Ivanom Marinkovićem, voditeljka Jovana Jeremić riješila je da iz studija progovori o dramatičnoj situaciji koja se odvila u televiziji Happy. Show business je posao, neke stvari u vašem ponašanju nisam razumjela. Kada govorimo o poslu, tu se isključuju emocije. Vi ste došli da zaradite novac. Novac koji ste ne bi mogao zaraditi na polju tako brzo. Dakle, niti vas neko ovdje bije, niti vam neko prijeti, niti vas je iko maltretirao. Ja to znam pouzdano i stojim iza ovih riječi. Niko mi ovo sada ne govori u bubicu. Dajte ljudi da pravimo dobre emisije, mante se čorava posla, poručila je Jovana Jeremić. Svakako pratimo i dalje Parove, sva dešavanja vezano za odbjegle takmičare i naravno šta će još oni sve da objave na društvenim mrežama, zato ostanite uz kanal Dnevna drama da saznate sve najnovije vijesti iz svijeta realitija.